Ima i drugi način. Kakvi? Videće onaj koji ostane živ. Šta ti je, prijatelju, ajde. Nije red silu da spominješ. Ti prebiješ nekog od naših, mi ti zapalimo stovarište. Ti nama štalo i mašine, mi tebi kuću. Ti ubiješ nekog od naših, mi ti pobijemo sve živo što imaš u kući. I kakva ti je to računica? Ajde, s milim Bogom, pusti. Sve mirno i polako.